Idejno rješenje za budući memorijalni centar Kamičani predstavljeno je delegacijama koje su prisustvovale obilježavanju 20. jula Dana sjećanja na teške ratne zločine s elementima genocida 1992. godine u Prijedoru i dolini Sane. Predstavljanju su prisustvovali Resul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović i Željko Komšić, zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda parlamentarne Skupštine Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić i mnogi drugi dužnosnici Bosne i Hercegovine na svim nivoima vlasti. Koncept idejnog rješenja je memorizacija onoga što se desilo i poticaj kolektivnog pamćenja, ali i građenje budućnosti na prihvatanju istine i suživota. Pored brojnih sadržaja, ovaj centar ima mnogo simbolike. Memorijalni centar se sastoji od musale, mjesta za vjerski obred, zgrade memorijalnog centra u kojoj će biti smještene stalne postavke muzeja, izložbe, konferencijska sala, multimedijalna sala, arhiv, istraživački odjel te drugi sadržaj koji će biti na usluzi i služiti stvarnoj svrsi memorijalnog centra Kamičani.